Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: "Oma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Ono što vas pogodi od nedaća, od problema, od iskušenja, to je ono što su vaše ruke zaradile. A Allah mnogo prašta i prelazi preko mnogih stvari. Hajde prvo da krenemo od pozadivo kur'anskog ajeta, pa sami da razmislimo koliko nam je puta Allah oprostio, koliko nam je puta prekrio, koliko nam je puta našu mahanu prešao preko nje ili naš grijeh koji smo učinili. Kad bi čovjek to uzeo da razmišlja o tim stvarima, vjerujte, samo to bi mu trebalo dan i dan, da zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala, jer koliko mi puta dnevno učinimo grijeh Allahu subhanahu wa ta'ala, koliko puta pogledamo, koliko puta progovorimo, koliko puta, ne znam ti, neki drugi način, neka, što kažu, hrđe nas pogodi u nekom trenutku, nemar neki, gaflet. I onda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala preko toga nam pređe i mi to, ko ono, nije to opasno, to, naš, sitnice to, za mene to nešto nije opasno, ništa mi se nije dogodilo, nastaviš dalje, ko da ništa nije bilo. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "A kad bi Allah ljude kažnjavao odma za njihova djela koja učine, niko ne bi ostao na kugli zemaljskoj." Pazite, svaki grijeh koji čovjek učini, da odmah mu stigne kazna, vjerujte, svi bi bili pobožni, tad bi svi morali iz straha da budemo pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Jevrejima je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zbog određenih grijeha podizao brda iznad njih. Pa kad bi padali na seždu, kaže, oni bi ovo ko virkali gore da vide hoće li ono brdo da im padne na glavu, neće. Hoće li ono brdo da im padne na glavu ili neće. To imate u siri, odnosno mu fesiri koji spominju, kur'anski ajde kažu, zvišnja Allah spantar, i kad smo brdo iznad njihovih glava podigli. Znači, podiglo se brdo, kažu, htio Allah spantar, odnosno zvišnja Allah tako im prijetio sa tim brdima. A Jevreji su uništavani mnogo puta i kazne su im bile žestoke mnogo, mnogo puta. E sad kažem, kad bi mi imali tako da stoji iznad nas neko sa bićem ili s nekim prutem, klanjali bi, pa ne biste mogli da vjerujete kako je to skrušeno, kako bi to bilo dobro da se klanja. Odnosno da se obožava Allah subhanahu wa ta'ala i da čovjek se čuva grijeha. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ono što vas pogodi od nedaća, od iskušenja, od grijeha." Pazite šta se nama dešava. Nama se, odnosno ne od grijeha, nego od problema. Šta se nama dešava? Nama se dešava kad mi osjetimo nešto da nam je krenulo niz brdo, mi odmah tražimo da nam je neko kriv tamo sa strane. Mi odmah na nekog drugog to hoćemo da slomimo. Mi odmah gledamo, ovo mi zavidi, ovo mi je va, ovo mi je na, ovo mi napravim razime, ovo mi to potkopava, ovo mi, i tako dalje. Prve generacije to nisu radile. Prve generacije svoj neuspje, svoj problem, svoje iskušenje nisu na drugog osvalivali, nego se odmah povuče i kaže: "Gospodaru, ja znam da sam napravio neku grešku. Ja znam da sam se negdje ogriješio. Jer ja znam da ti čuvaš svoje dobre, odabrane robove. I da ne može im niko ništa." Mi to pričamo zavi, sve to dobro, dobro. Dok te Allah čuva, ne boj se. Ali treba zaslužiti Allahovu spantala zaštitu. I onda kaže Imam Šafija i ashabi prije njega i tako dalje, kad bi im se dogodilo da im konj posrne, subhanla, konj hodi i posrne, znači postakne se, to je neminovno, dešava se insanu i hajvanu i tako dalje, kaže, odmah bi rekli, grije prema Allahu subhanahu wa ta'ala ovo izazvao. Moj grije prema Allahu ovo je izazvao. S druge strane, kaže, ako bi se posvadio sa Hanumom, pa bi Hanuma pokazala neposlušnost, ponovo bi rekli, ovo je moj grijeh koji sam učineo prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Koliko puta je pukne i porodica i svađa i sve to, i mi cijelo vrijeme gađamo, Hanuma je kriva, ona, on, a niko ne vraća, a gdje je moj grijeh? Šta sam ja učinio da se to sačuva, da ne bude tako, nego jesam li ja nešto doprinio u tome? Ili ono da kaže, jesam li ja u tome nešto doprinijela? Gdje je moj grijeh u svemu ovome? Gdje je moj grijeh u svemu ovome? Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wallahu yatawalla salihin." Allah se brine o dobročiniteljima, o dobrima. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala je preuzeo brigu o tome. E sad se ovdje nešto dogodilo, pušteni smo.
ili prepušteni smo. Zbog čega smo prepušteni? Više nismo salihun, više nismo dobri bili, pa se desilo da smo u trenutku bili prepušteni, da nam se izdešava nešto ili nešto mnogo krupno, nekad i neka snica zna insana da uništi, a kamoli neka krupna djela ili neke krupne stvari. Kažu islamski učenjaci, kad insana pogodi nedaća, iskušenje, problem. Pazite, ja kažem nedaće, iskušenje, kazna, problem. Mnogo je to tanko između kazne i iskušenja. Između kazne i iskušenja jedna linija mnogo tanka. I ne možeš lahko da kažeš nekome tebe je Allah kaznio. Ili ovome drugom tebe je Allah iskušao. Znači mi tu gledamo, pa eto, ako je insan se pridržavao Allahove vjere, koliko je mogao se pridržavao, borio se on s njegove strane da da ono što kažu maksimum, u toj situaciji kažemo ovo ti iskušenje od Allaha. Druga stvar, kako si prihvatio to? Ako prihvatiš ti kao iskušenje, pa se vratiš Allahu subhanahu wa ta'ala nakon toga, pa se popraviš, kažemo Allah ga iskušao, pa mu dao da bude bolji, Allah će ga za to nagradi što ga iskušao. Pa ako se sve to dogodilo, prije spomenuli smo porodici i tako dalje, nije bitno, Allah te nekad iskuša, znači ti si sve ono što je bilo od sebe dao, došao ti problem. U toj situaciji kažemo Allah ga iskušao, da će mu bolje. Mislim, ako je čovjek nepokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, izaziva Allaha, izaziva kaznu, u toj situaciji kažemo Allah ga kaznio. Allah ga kaznio, Allah mu dao, hoće li se on popraviti ili neće, to ćemo vidjeti. Jer, pazite na mnogo lijep primjer sličan ovoj priči sa što govorimo. Kad su Mongoli, odnosno Tatari, udarili na Bagdad, pa su pobili muslimana, pobili, zauzeli. Kaže, navodi se, do te mere su ljudi bili u nekom vehnu, u nekoj slabosti, nemaru. Kaže, žena, obična žena od tih Tatara, kaže muslimanima, nemoj da se mrdnete s ovog mesta, moram da odem kući da uzmem oružje, nož, nije bitno šta, sablju, pa ću doći. Ona ode, uzme sablju, ni čeka, još to nije smjeli da spomera, ni pobije. Do te mere je vehni pogodio, znači neka hrđa ih pogodilo u tom smislu. E sad, kaže, jednom je rečeno od muslimana koji su bili razumni, pametni, rečeno mu je, gdje vam je taj Bog sad da vas pomogne? Zašto vas ne pomogne taj Bog sad? Vidiš, mi Tatari ne vjerujemo u Boga, osvojili smo i pogazili i poubijali. Uništili vam sve Kur'ane koje ste imali. Oni su mislili da su uništili sve Kur'ane, a u stvari to je bila biblioteka puna znanja i knjiga drugih, nije samo Kur'ana. Pored toga što je znanje glavno u Kur'anu, oni mislili sve su uništili Kur'ane, a to nisu bili Kur'ani, nego raznovrsno znanje koje je postojavalo. To je bila najbolja biblioteka koja je postojavala u tom vremenu. I kasnije godinama nije imala premca, niti je bila slična. Kaže, u tom trenutku preko 3 miliona knjiga je uništeno. Pazite, 3 miliona knjiga u jednoj biblioteci u Bagdadu. Toliko su bacali, kad su bacali ove knjige, da je rijeka Dijle, kaže, poplavela od mastila koja je izlazila iz knjiga kad su kvasile knjige. Znači, uništili se. Kaže, gdje vam je taj Bog, sad da vam pomogne? Pa jedan od muslimana daje da mnogo lijep odgovor. Kaže mu, i pored toga što ne Allah dao da se ovo dogodi ovako što se dogodilo, mi smo na istini, vi ste na zabludi. Kaže, otkud ti to? Kako to se dogovoriš? Kaže, naš i vaš primjer jeste kao primjer jednog pastira koji kad mu pobegnu ovce, on pošalje kućenoga kjera, čuvara, onoga ovčara da ih vrati. Pa je, kaže, uzvišeni Allah vidio da smo mi popustili muslimani u Bagdadu i muslimani tad, pa je poslao pašča, pa ko kaže vas tamo koji se, ne uzbila, ne rečeno vama, nego kažem tamo njima, kaže, poslao je ta pašča da nas vrate Allahu subhanahu ta'ala, vi ste ti koji ste, na takav način vraćate nas Allahu. Hoću da vam kažem, pazite, i ubijeni sve to, ali čovjek koji je shvatio je da je to, da se vrati Allahu subhanahu ta'ala. Pa mnogo lijepa dova. Gospodaru, vrati nas tebi na najljepši način. Vrati pažnju. Gospodaru, vrati nas tebi na najljepši način. Nemoj da nas vraćaš kaznom i iskušenjem, nego nas vrati da shvatimo prije nego što nas nađi kazna i iskušenje, a ti nam se smiluj prije toga. Kao što je bio slučaj sa Junusovim narodom. Junusovom narodu je bila spremna kazna. Krenuli oblaci, sve krenulo da ih uništi. Junus alejhi selam bježi iz grada, bježi od svoga naroda, evo je kazna završena.
pa im se Allah smilovao prije nego ih je kaznio, pa su se pokajali Allahu, pa su bili sačuvani. Sačuvaj nas da iskoristimo priliku dok nas nije stigla kazna od tebe, da ti se vratimo i da tražimo oprost, činimo istigfar za naše grijehe koje smo počinili. Zato kažem, ta je nit mnogo tanka između iskušenja i kazne. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas ne kažnjava, molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas sačuva iskušenja koja ne možemo podnijeti. Kažu islamski učenjaci, šta su razlozi za Allahovu kaznu, da neko ima kaznu? Šta su razlozi? Prvi razlog u svemu tome jeste da čovjek ostavlja ili da se ogluši o Allahovim naredbama, farzovima. Pa da čovjek Allahove farzove, namaz, zekat, post, znači iskreno vjerovanje, hadž i tako dalje, pravi se da ga to ne interesuje. Nego znači čovjek nemaran, radi svašta, bavi se svačim, a ovamo ovoga ne interesuje. Kaže, automatski neka zna da mu uzvišeni Allah spontara priprema kaznu. Jer ovaj se oteo. Ovaj je kao ona ovca koja je krenula da luta. Sad ga čeka i na koji način će da bude vraćen. Sad se čeka na koji će način da bude vraćen. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Pa je nakon tih dobrih generacija došla loša generacija. Šta se dogodilo s tom lošom generacijom? Kažnjeni i na ovome svijetu, a na onome svijetu bit će proživljeni slijepima. Zbog čega? Zato اَدَعُوا صَلَاتَ وَتَبَعُوا شَهَوَاتَ. Ostavili su namaz i počeli da slijede svoje strasti. I oni su upali, znači, upali su u taj problem koji ili kaznu koju Allah subhanahu wa ta'ala sprema. Kažu, još od razloga da čovjek bude kažnjen, jeste i da čovjek se bavi lažima, da izmišlja, da potvara, da mu bude njegov govor sažet ili faktički, što kažu, neminovno, svaki dan laže, svaki trenutak laže, svaki dan izmišlja, svaki dan potvara, neminovno je da će takav insan biti kažnjen. Kažu, još u stvari koje izazivaju direktnu kaznu na ovome svijetu, da čovjek bude kažnjen još na ovome svijetu, jeste neposlušnost roditeljima. Kažu, ta kazna se ne odlaže, pazite, ta kazna se još na ovome svijetu mora osjetiti. Nekad mi možda neke sitnice smo zaboravili šta smo radili, a možda nam roditelji to nisu halalili. Možda nam roditelji to nisu halalili. Možda smo negdje napravili neki, što kažu, problem sa roditeljima. Možda smo ih uvrijedili toliko da je mnogo teško da i njima to njihovo srce pređe preko toga. Nego treba čovjek da se svaki dan koji je kabil da traži halal od svojih roditelja. Posebno dok nisu preselili. Kad presele, onda je druga priča. Mi ćemo onda reći kad nam presele roditelje, vi što su im preselili ne znaju, bilo bi, kamo sreća da mogu sada ga vratim, da uradim to i to prema njemu, da budem dobar, da mu tražim halala svaki dan, da ga molim da mi oprosti, da mi halali. Tato onda bude kasno, zato insan treba da iskoristi dok su roditelji živi i dok je on svestan i normalan da traži halala od svojih roditelja. Zulm ili nepravda koju čovjek čini. Za nepravdu se zna, znači bit će čovjek još na ovome svijetu kažnjen zbog nepravde koja se čini. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala traži da se uspostavi pravda, a nikako da se širi nepravda. Kažu, još u stvari koje ili grijeha koji ubrzavaju kaznu na ovome svijetu, jeste i zinaluk, jeste i kamata, jeste i alkohol, jeste i drugi grijesi veliki koji se spominju, i oni ubrzavaju insanu kaznu i ubrzavaju mu propast na ovome svijetu. Ja molim, idem brže, preskačem dosta stvari da ne bismo plaho durili. Kažu, kad te počne stizat kazna, nakon svega ovoga, kad kažem kažu, mislim na islamski učenjak, jer ja ne pričam ovo od mene, nego vjerujte, to je ono što smo našli po čitabima, po knjigama, ulema to govori. Kad čovjek učini ove grije, počinje polako da se obistinjuje kazna. Šta je kazna prva tačka ili prvi slučaj, kako ga stiže kazna? Stiže ga kazna, poniženje doživljava na ovome svijetu. Poniženje doživljava na ovome svijetu. Pazite, poniženje od prijatelja, poniženje od žene, poniženje, ne znam ti, kasnije od djece, poniženje na bilo koji drugi način doživi da je čovjek ponižen. I on to osjeća da je nekadar, da nije više sposoban da se vrati ko što je nekad bio, stiglo ga je neko ili neka vrsta, vid poniženja, i on to osjeća i on zna da ga je stiglo poniženje. Ne vodi se za Ebu Darda.
poznatog ashaba, druga Allahovog poslanika, on je učestvovao u osvajanja koja su bila vam prema Turskoj, prema Vizantiji, Persiji tako dalje. Pa su osvojili jednom prilikom jedno mjesto, mnogo bilo bogato, jako mjesto, znači za muslimane bila radost. Pa su ostali muslimani slavili, veselili se, a on je lio suze. Pazite, on lije suze. Ashab, drug Allahovog poslanika, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa ga upitaše ljudi, zbog čega plačeš? Pa ovo je trenutak radosti, ovo je trenutak kad treba da si veseo kao i mi, jer Allah nam je dao pobjedu, Allah nam dao, osvojili smo ovakvu zemlju, Allah nam je dao. Kaže, razmišljam koliko je čovjek jadan i prezren kad se upusti u grije. Oni su imali sve, pa su zgriješili Allahu, pa je Allah poslao nas da maknemo s ove zemlje. Čuo sam Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pazite, kaže, čuo sam Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, koga njegova djela uspore, neće ga ubrzat njegovo porijeklo. Sa Allahom niko nema rodbinsku vezu. Znači, sa Allahom niko nema da misli, imamo mi tu, pogledat ćemo se, mi smo naši, mi smo ovo, mi smo jedno, napravit ćemo nešto. Kaže, niko sa Allahom nema rodbinsku vezu. Ako te djela ne ubrzaju, ništa te drugo ne može ubrzat prema Allahu i prema uspjevu. Ali ako te djela uspore, ne možete ništa drugo podić i ništa ti drugo ne može pomoći da se uzdigneš nakon pada kojeg čovjek doživi. Navodi se za jednog od kadija Mekke. Kažu, 30 godina vladao pravedno, bio strah i trepet u Mekke. Međutim, kao dijete imao je mahane. Allah tako do rođenje, što kažu, eto, nekako neskladno, paralizovan, neki dijelovi tijela mu bili veći, neki manji, tako dalje. Pa je, kad bi god kao djet izašao na ulicu, ostala djeca bi se smijala sa njim, terali bi cirkus. Pa mu je majka rekla, o sine, Allah ti je dao iskušenje koje ti je dao. Ako hoćeš da prebrodiš iskušenje koje ti je Allah dao, traži šerijatsko znanje. Traži šerijatsko znanje, uči. Pa je, kaže, krenuo da uči, pa je završio jedan stepen, pa drugi stepen, pa treći stepen, pa je dobio da bude glavni kadija Mekke. 30 godina glavni kadija Mekke, svi su mu bežali s puta. Odnosno, bežali kad je nepravdu u pitanju, a kad je pravdu u pitanju, ljudi ga voleli, kažu, glavni sudija u cijeloj Mekke, odnosno u tom dijelu tamo Saudijske Arabije. Hoću da vam kažem, Allah s.w.t. ga je uzdigao, zato što je bio pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, zato što je naučio šerijatsko znanje. Spominje se mnogo slučajeva da čak insana zbog grijeha proklinju i životinje. Znači, proklinje ih Allah, insane koji griješe, proklinje ih Allah, proklinje ih poslanik, proklinju ih meleki, proklinju ih čak i životinje. Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu, ulaike jel'anuhumullahu jel'anuhumul la'inun. Njih Allah proklinje, znači one koji čine grijeh, koji su nevjernici, koji su loši, i proklinju ih oni koji ih proklinju. Pa mu fesiri kažu čak i životinje. Kad god oteža životinjama i nema dovoljno vode i nema dovoljno pašnjaka, životinje govore, o sine Ademov, sve ovo zbog tebe. Mi nismo odgovorne pred Allahom subhanahu wa ta'ala i Allah nas ne bi kažnjavao da si ti dobar i da si ti onakav kakav treba da si. Sljedeća stvar, šta čovjeku stiže kao iskušenje od Allaha subhanahu wa ta'ala ili kao poniženje nakon grijeha, jeste da čovjek ne može da postigne da bude pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, da obavlja ibadet. Pazite koliko puta insanu se dogodi i ne može da ustane na saba. Pa mu prođe jedan saba, pa mu prođe dva saba, pa mu prođe. Zbog čega? Što mislite vi, zbog čega se to dešava? Možemo da nabrajamo mnogo stvari, ali osnovna i glavna stvar jeste grije. Jeste grije. Možemo da kažemo čovjek umoran, jeste, ali čovjek u čemu si se umorio to, brate? Šta si to doprinio, šta si to uradio, pa si se umorio, ne možeš da dešno saba ili ne možeš da kleneš saba. Jesi li uradio neku korisnu stvar? Jesi li negdje gdje možda opravdaš taj tvoj saba da kažeš stvarno sam bio, to i to sam radio za Allahovu vjeru, radio sam za porodicu, ne znam ti, imam neko opravdanje. Imaš li opravdanje, to ćeš ti normalno, svi ćemo mi to pred Allahom s.w.t. iznositi naše opravdanja, da li nam je to opravdanje ili nije opravdanje, vidit ćemo kod Allaha s.w.t. Znači, čovjek, možemo da kažemo umor, možemo da kažemo igraju se ljudi na igrice kasno uveče, to je još jedan razlog, ali to automatski prelazi u grije. Igrice, on se igra, jeste igra ili je, a to je grije, zato što rizikuješ saba, rizikuješ mnogo viši hajr nego taj što radiš.
čovjek gledao nešto, gledao ovo, ne može da otvori oči, vidi šta si gledao sinoć, vidi čim si se zabavljao, vidi šta si radio, sigurno se nešto krije iza toga, pa ti je ta ibadet usporene dati Allah subhanahu wa ta'ala. Zamislite, poveže čovjek po dva, tri sabaha, ne mora da klanja sabah. Šta je drugo problem nego grijeh koji je učinio prema Allahu subhanahu wa ta'ala, pa ne može da mu se, što kažu, dozvoli, jer Allah subhanahu wa ta'ala, kad prihvati, kad neko krene pravim putem, nemoj neko da misli da smo mi to sami svojim nekim dobrom i zaslugom krenuli pravim putem. A da nije Allahove milosti, njegove blagodati prema vama, svi bi bili u zabludi. Znači, iz milosti Allahove si na pravom putu. Allah to dobro da budeš na pravom putu. E sad ti, Allah to dobro, ti opet, odnosno mi, svi, ovako kažem, ti to se odnosi na mene, svi mi zajedno skrenemo, napravimo problem. I onda osjetiš polako, više nisi u te dobre Allahove robove, nego se odmiče tamo, bežiti stolica, što kažu, bežiti tepi, više nisi u one bliske, jer nešto si napravio ili praviš nešto i ne možeš da dobiješ poziciju, ne možeš da dobiješ priliku da budeš u te odabrane Allahove subhanahu wa ta'ala robove. Također, u stvari koje su opasne ili kao kazna nakon toga grija, jeste i loš završetak. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari lijep završetak. Koliko puta insan bude dobar, danas tako razgovaram s čovjekom, kaže, ja sam klanjao nekad cijape dva kata, a sad samo idem na džumu. To je loš završetak, molim Allah da popravi stanje njegovo i naše, svačije, da nam to ne dogodi. Nekad si bio dobar, sad si počeo da popuštaš, pucuju ti karike, sad ćeš da kreneš samo od džumu, ko zna kad će doći trenutak, više neću ni na džumu. I ostaviš sve. To je loš završetak za jednog čovjeka. Dobar završetak je da nam bude najbolje djelo na kraju našeg života. Odnosno da nas Allah usmrti onda kad budemo najbliži njemu i kad budemo najviše u ibadetu i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, tada nas usmrti. To je lijep završetak i to je ono što bi svaki vjernik trebao da žudi za tim i da moli Allaha subhanahu wa ta'ala za tim. Šta je još od kazni nakon što čovjek učini grijeh i nakon se pusti u grijeh? Kažu, jeste depresija. Puno puta, posebno ako ste bili na tribini prije, koliko je bilo, možda mjesec, dva, kad smo govorili psihički poremećaji, kako gleda islam, kako gleda medicina, glavna stvar nakon učinjenog grijeha je depresija. Posebno depresija kod onih koji znaju za Allaha subhanahu wa ta'ala. Koji znaju za Allaha, on cijelo vrijeme učini grije i on zna da to ne treba da radi. Zna da to nije to, on se jede. On je gotov, on propada, on zna da je počinio nešto, on zna da bježi silom od Allaha subhanahu wa ta'ala, neće da klanja, zna da mora i da je to stroga obaveza. Hoće da krene alkohol, hoće da krene, ne znam ti te travu, zna da ta trava vodi u veliku, no travu za pušenje, zna da to vodi u veliku drogu, zna da to vodi u ovo, zna da to vodi u ono, on to radi, on se jede, on je gotov. Viš, psihički odmah se trese, znači nešto nije s njim u redu. Pada u depresiju, dolazi kod hođe, uči mi, pomagaj mi, ja ne mogu dalje, dobro, šta si ti učinio, pa se to dogodilo. Ima tu neki razlog. I vjerujte, ovdje kod nas u Novom Pazaru, posebno i u Sandžak Cije, odnosno naš umet, Balkan, mnogo ljudi plaše se sihr, ovo, no, ne znam ti, hiljade ovih što uče, hiljade, milioni ovih što se liječe, pare tu se daju, uzimaju, sve to ide dobro. Međutim, niko se ne vraća, zbog čega sam ja iskušan? Zbog čega ja ovo doživljavam, sad što doživljavam? Zbog čega ja osjećam, ako imam taj neki poremećaj, zbog čega mi je taj poremećaj? Pa da se vrati u osnovu, u korijen da liječi svoj problem. E tu se liječi i tu dolazi čovjek do pravoga lijeka. A ono, odeš ti malo, non stop si na neku prehladu, na neku promahu, ti piješ tablet, on ti ne pomaže. Šta je, kaže, evo koliko tableta sam popio, ne znam ti, injekcija toliko i toliko, međutim ima ta neki izvor te promahe, prehlade koja te lomi. Isto ovo, ti se liječiš, nema, kaže, ne moram niko da mu uspije, pa nisi ništa ti promijenio, nisi mako ta izvor toga problema, te bolesti. Traži gdje je izvor, odakle je to krenulo i što je krenulo. E onda ćeš vidjeti kako se liječi. Ljudi su mislili, znaš, sve to sad mora za sekundu izliječi, on po priča nešto, sve to bunca i tako dalje. Dobro, hajde, to se završilo i šta dalje? Jesi li se vratio Allahu, jesi li popravio, a znaš da je nešto prije toga, odnosno ne nešto, nego mnogo nešto prije toga bilo, da se radilo, da se treba to da se očisti, pa tek onda čovjek da se liječi i da se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala onako kako treba. Također kažu, od tih kazni Allahovi jeste i težak život, to smo malo čas spomenuli na ovom kuranskom ajetu, težak život na ovome svijetu. Također u stvari jeste i da nafaka odlazi.
posebno, subhanallah, kome je Allah dao nafaku, on mora da pojača ibadet, ako neće da mu ode ta nafaka. On mora da pojača ibadet kada osjetiš Allahovu milost. Pa si nekad imao, što kažu, 200-300 dinara, pa nemaš ovo, pa nemaš ono, pa ti Allah da. E kad ti Allah da, u 90% slučajeva nas zaboravimo zikr, zaboravimo istikfar, trčimo za poslom, to sad moramo da smo neki biznismeni, to moramo da smo vamo, a zaboravljamo da zahvalimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zaboravljamo da pojačavamo, kako ti god Allah da je, treba da pojačavaš, da bi to ostalo kod tebe. Jer ako zapostaviš Allaha subhanahu wa ta'ala, zapostaviš zikr, a vi svi znate dobro, da ništa ja to ne pričam, koliko puta insan zaboravi, pa setiš dnevno, subhanallah, danas nisam proučio to što sam trebao da proučim, danas nisam ni jednom rekao, ne znam ti stakfirullah, danas nisam ni jednom proučio, la ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, nisam ovo, zauzeo me posao, nemam vremena. Allahov poslanik upozorava u hadisima da nije preporučeno da čovjek ima mnogo svojih biznisa na raznim mjestima. Niti je preporučeno, kaže, da ima porodice raštrkane, jer srce mu se raštrka. Srce mu ode, misli tamo, ne znam, ako ima jednu porodicu ili dijete ili ženu, ne znam ti tamo ovamo, razmišlja o tome. Druga stvar, tamo mu ona jedna robotišta, jedan kamion gore, jedan kamion u Švedsku, jedan u Tursku, jedan ovamo. On razmišlja šta li je sad s ovim, da li je dobro išao, da li je, ma ne mora da se vrati, srce mu je rasturno, kutkuje. I onda čovjek na takav način, normalno, da će sam sebi uskratiti nafaku ako ne bude bio zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. doista čovjek bude spriječen od nafake zbog grijeha kog učini. Također u stvari jeste i cijepanje i razdor u jednom društvu dešava se zbog grijeha. Cijepanje i razdor dešava se zbog grijeha. Mi znamo da je Adem a.s. istjeran, odnosno izveden iz dženeta zato što je počinio grije, pa je iblis proklet od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, zbog čega? Zbog grijeha. Pa sve narodi koji su bili uništavani prije nas, zbog čega su uništavani? Zbog njihovog grijeha. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: i sve njih smo zbog grijeha njihovog kaznili. Sve njih smo zbog grijeha njihovog kaznili. Znači uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala to naglašava u njegovoj knjizi. Kažu, šta je još opasnije od svega ovoga? Znači, ima grije, a šta je još opasnije od toga grija? Još opasnije od toga i šta uvećava grije, na prvom mjestu jeste da čovjek bude nemaran prema grijehu koga čini. Da misli što je ništa, nema toga ništa. Abdullah ibn Mas'ud govori, ono što vi danas vidite sitno kao dlaku u vašem oku, kaže, mi smo to za vrijeme Allahovog poslanika smatrali da su to grijesi koji uništavaju. Pazite, ono što vi smatrate sitno, danas vi znate da ne nabrajamo koliko puta mi počinimo nešto, mi to ne nabratimo, pažno da kažemo estakfirullah, vidiš nešto loše, estakfirullah, progovori nešto, reci estakfirullah, vrati se Allahu subhanahu, 100.000 puta učini grije dnevno, 100.000 puta se vrati Allahu subhanahu, 100.000 puta traži oprost. To je jedini spas, nemoj da dozvoliš da budeš nemara nakon grija, pa da ništa ne progovoriš nakon grija, odnosno da ne zatražiš oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pazite, ashab Huzejfe što kaže, radijallahu anhu, mi smo za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. određene ljude zbog jedne riječi smatrali munaficima. Pazite, zbog jedne izgovorene riječi smatrali smo i munaficima. A ja danas sedim, kaže, s ljudima, nakon smrti Allahovog poslanika, prošlo vrijeme, došle druge generacije, kaže, a ja danas sedim sa ljudima, pa neko od njih istu riječ 4 puta na sjelu ponovi. Zbog koje smo mi, zbog jedne te, znači, smatrali čovjeka da je munafik, za vrijeme Muhammeda s.a.v. A on sjedi sa mnom, hoće da kaže 4 puta istu riječ, odnosno to isto djelo ponovi, za koje bi ga mi davno frhnuli, terali u nifak. Pazite koliko ljudi postaju nemarni, to su prve generacije muslimana, odmah nakon poslanika Muhammeda s.a.v. A šta misliš danas, koliko mi puta isto to učinimo. Znači, opasnost zbog ili grije se povećava i bude još opasniji kad je čovjek nemaran prema tome grijehu i ko da ga nije učinio, nije to opasno, nije to ništa, tako dalje. Ne znaš ti, kažu islamičnjaci, nemoj da gledaš veličinu grijeha, nego gledaj veličinu onoga prema kome si učinio grijeha, to je Allah subhanahu wa ta'ala.
Sljedeća stvar koja uveličava grije jeste da čovjek prepričava svoj grije. Nakon što počini čovjek grije, nije mu dovoljno što je prevario, joj kaže ja ga zapali, ja ga napravi, ja ga ovo, ja ga ne znam ti ono. Hoće da kaže još ga ukro, još ga ne znam ti prevario, još ovo, još prepričava šta mu je uradio. S jedne strane, s druge strane, bilo koji drugi, aj šta smo sinoć radili, au šta smo ovo, šta, kaže to je problem. I u hadisu Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem stoji: svima će Allah oprostit osim muđahirima, osim muđahirima. Kažu Allahov poslanice, ko su muđahiri? Nije muhađiri, nego muđahiri. Kaže Allahov poslanik, to su oni koji počine grijeh noću pa im ga Allah prikrije. Nije ih Allah raskrinko, nego oni osvanu pa prepričavaju šta su radili. Oni osvanu pa prepričavaju grijeh koji su radili. I posljednja stvar zbog koje se uvećava grijeh i bude još opasniji jeste da čovjek ne odvraća od grijeha koji se čini. Ti vidiš ljudi rade taj grijeh, ti neka bom, to nije moje, to je njihovo, neka oni tamo, neka se boje oni Allah, ne smije čovjek to da radi. Nego kažu čak iako činiš i ti isti taj grijeh, treba da upozoravaš druge. Ne smiješ da dozvoliš da se širi nered. Jer ako ti prećutiš, možeš da zaustaviš taj grije, možeš ovo, možeš da upozoriš ljude, možeš sad ovdje oko upozorenja, treba čovjek da zna na koji način i kako koga, to je posebna tema, kako se ko upozorava i na koji način i tako dalje, ali ne smije čovjek da prećuti kad vidi da čini se grije, on se pravi da to njega, što kaže, ne tiče ga se, nije to, ne dodiruje ga i tako dalje. Nego mora insan, čak iako on čini grije, treba da upozorava drugi. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje u Kur'anu da je prokleo Jevreje zbog toga što nisu upozoravali druge na grije koji čine i sami su ga činili. Znači i ovi što su činili grije što nisu upozoravali druge, prokleti su zbog toga. Nego mora da se raširi među nama, među muslimanima, da se raširi institucija pozivanja na dobro i odvraćanje od zla. Znači ne kažem da se upotrebljava sila, ne uzbila daleko od toga, ali savjet, poruka, ne znam, da vidiš šta je s njim, da pitaš kako možeš da pomogneš, kako možeš. To je ono pravo bratstvo kad te neko vuče ka hajru, a ne onaj koji te vuče ka šeru.